Vrnjačka Banja dobila je još jednu turističku atrakciju. I to najveći panoramski točak na Balkanu. Točak sa impozantnom visinom od 50 metara nalazi se u Vrnjačkom parku kod izvora jezera. Turistička organizacija Vrnjačke Banje je ove godine napravila jednu zanimljivu kampanju koja nosi naziv Stvaramo nove uspomene, upravo iz razloga što će u Vrnjačkoj Banji biti mnogo novih i mnogo lepih stvari. Naravno, znate za akvapark Raj koji je otvoren ove godine, a još jedna nova i lepa stvar jeste i panoramski točak koji je visine 50 metara, ima 32 zatvorene klimatizovane kabine, tako da će biti sa nama tokom cijele godine i zimi i leti, a njegovo otvaranje je planirano u narednih mjesec dana, tako da naravno bit ćete tu sa nama da to propratite. Mi se radujemo toj novoj turističkoj atrakciji, jer verujemo da će pogled sa vrha panoramskog točka na Vrnjačku Banju biti impozantan. Statistika je pokazala da je Vrnjačka Banja najveći broj noćenja ostvarila tokom 2019. godine, a gotovo je sigurno da će ove godine taj rekord biti oboren. Kao turistička destinacija u samom je vrhu po broju noćenja i dolazaka gostiju. Jedna od novina ove godine jeste da su sada vaučeri 15.000 dinara, da je povećena njihova vrednost, to su definitivno naši stanodavci osjetili i naravno naši gosti. Možemo reći da se Vrnjačka Banja među prvim destinacijama razgrabila da se naravno potroše vaučeri i to možemo vidjeti pre svega i po privatnom smeštaju, s obzirom da je stvarno, nemam tačnu statistiku, ali da eto možemo reći da su naši stanodavci prezadovoljni, da je bukvalno do kraja novembra bukiran sav smeštaj i jedva čekamo da krenu rezervacije za novu godinu. Vrnjačka Banja kao i uvek spremila je bogat zabavni program za novogodišnje praznike, tako da će Banjčani i svi gosti Vrnjačke Banje u novu 2023. ući sa Tropico bendom koji nastupa 31. decembra na Trgu kulture, a za reprizu biće Ivana Selakov i još mnogo poznatih imena sa muzičke scene.